Okay, môžeme otvoriť tie naše Biblie, Evanjel po Luky, 5. poglavie. Náš text za danas je od 33. do 39. stíha. My čítamo Božiu rieč. Oni mu rekoše, Ivanovi učeníci, kao i farizejski, poste često, i moli se, a tvoj jedu i piju. Isus im odvrati, možete li svatove natjerati da poste dok je zaručnik među njima? Ali će doći dani kad će im biti ugrabljen zaručnik. Onda će u one dane postiti. A kaze im i prispodu. Nitko ne reže krpe od nove haljine i ne prišiva je na staru haljinu. Inače, razder je ova novu i staroj ne pristaje krpa od nove. Nitko ne ljeva novoga vina u stare mjehove, inače razder je novo vino mjehove. Ono se prolije i njehovi propadnu. Nego novo vino mora se ljevati u nove mjehove. I nitko koji je pio staro vino neće odmah novo. Veli, staro je bolje. Ovo je Božja nadahnuta, savršena riječ. I svi su rekli, amen. Možete sjesti. Kao što vidite danas, Isus je morao braniti svoje učenike. Zašto? Mi ćemo vidjeti zašto. I danas ćemo vidjeti dvije stvari. Prva stvar, vidit ćemo kako su Isusovi učenici, kako su bili zlo namjerno napadnuti. 33. stih. I onda ćemo vidjeti kako su Isusovi učenici, kako su bili vješto ohrabrani, bolje obranjeni i ohrabrani zbog Isusa. Ok? So, Isusovi učenici su bili napadnuti. I onda ćemo vidjeti kako Isus ih je obranio. Ok? So, mi znamo ovaj kontekst. Isus je spasio Mateja. Nakon toga Matej je imao veliku gozbu za Isusa i za Isusove učenike. I znamo što se dogodilo, da su farizeji, pismoznanci, svećenici, oni su počeli napadnuti na Isusove učenike zbog Isusa, zbog toga što da je Isus sjeo je sa grešnicima. Ali trebamo razumjeti, svećenici, farizeji, pismoznanci, prije toga već su počeli napadnuti na Isusa. I mi to znamo. Sjećate li se 5. poglavlje kada je Isus izliječio jednog uzetoga čovjeka? I gle što Isus mu je rekao. 20. stih. Kad Isus je vidio njihovu vjeru, reče čovječe, oprošteni su ti tvoji što? Grijesi. I gle, kako su farizeji i pismoznaci, kako su reagirali na to. Mi čitamo. Ko je ovaj što huli na Boga? Tko može opraštati grehe osim jednoga Boga? Isus prozir njihove misli i reči im.
Što mislite u svojim srcima? Što je lakše reći, oprošteni su ti tvoji gresi ili ustani i hodi? Ali znajte, Sin Čovječi ima vlast na zemlji opraštati grehe i tada reče uzetome. Zapovjedim tim, ustani, uzmi svoju postelju i idi kuću. Odma ustade on pred njihovim očima, uze postelju na kojoj je bio ležao i ode kući slaveći Boga. Svi su bili obuzeti divljenjem i hvalili su Boga, puni straha govorili su, danas smo vidjeli izvanredno čudo. Već tada farizeji i pismoznanci su počeli napadati na Isusa. Zašto? Kao što smo vidjeli, Isus je rekao tom čovjeku, tvoji gresi su oprošteni. Drugim rečima, Isus je rekao jasno i glasno, ja sam Bog. I farizeji, pismoznanci, počeli su poluditi. Ali to je bio samo početak. Nakon toga znamo što se dogodilo. Mi čitamo 27. stih. Potom ode i vidje carinika imenom Levija, gdje sedi na carini. Isus mu je rekao, pođi za mnom, Levaj, on ustade, ostavi sve i pođi za njim. Isus je spasio, hello, carinika. Opet, farizeji, pismoznanci, oni su to vidjeli i poludili su. Čekaj, kako ovaj čovjek može imati carinika kao učenik? I kako znamo da su pismoznanci i farizeji, kako znamo da su poludili? Hajmo dalje, što smo vidjeli prošli vikend. 29. stih. I priredi mu Levaj u svojoj kući veliku gozbu, veliko mnoštvo carinika i drugi ljudi, grešnici. Bili su s njim, s kim? Sa Isusom. Gdje? Za stolom. U Matejevoj kući. 30. stih. Zbog toga su mrmrali farizeji i pismoznanci. I rekoše njegovim učenicima, Petar, Andrija, Jakob, Ivan, Filip, Nathaniel. Hej, zašto jedite i pijete sa carinicima i grešnicima? Drugim rečima, zašto tvoj gospoda, tvoj Isus, zašto on sedi za stolom s njima? I gled kako Isus njima je odgovorio. Ne trebaju zdravi liječnika, nego bolesni. Nisam došao zvati na obraćenje pravednike, koji su pravedni u svojim očima, nego došao sam spasiti grešnike. Hello! Kad su pismoznanci i farizeji, kad su to čuli, opet više i više, gore i gore su poludili. I kako to znamo? Gle, nakon što Isus je to rekao njima, nisam došao spasiti pravednike, koji su pravni u svojim očima, nego sam došao spasiti grešnike. Gle, što se dogodilo, kako su Isusovi učenici bili zlonamjerno napadnuti. Naš tekst za danas, 33. stih. Oni mu rekoše, podcrtajte oni. Oni mu, Isusovim učenicima, dok još su bili
kod Mateja, još su bili na toj gozbi, gdje Isus je bio za stolom sa carnicima, prostitucima, grešnicima i tako dalje. So, naš tekst danas je u toj kući gdje Isus, mi smo vidjeli prošli vikend, gdje je Isus bio. Ali danas ćemo vidjeti kako su farizeji, kako su više i više, gori i gori napadnuli na Isusova učenika. 33. stih, oni mu rekoše, hej, Ivanovi učenici, Ivan Krstitelj, Ivanovi učenici, kao i farizejski, poste često i mole se. A tvoj? Jedu i piju? Hello? Odma nakon što Isus njima je rekao, došao sam spasiti grešnike. Oni koji su bili protiv Isusa rekao, gle što mi radimo za spasenje. Mi često postimo. Mi često se molimo. Ok, možeš postati. Super, možeš se moliti. Ali, zaslužiti vječni život? Ali gle što su rekli Isusovim učiteljima, zašto vi jedite, zašto vi pijete? Ali pitanje je, vi ste podcrtali 33. stih na početku, oni mu rekoše. Koji su ovi oni bili? Sad ćete razumjeti kontekst. Ajde, Matej, 9. poglavlje. Možemo vidjeti što je Matej rekao o tome. Dok svi su bili kod Mateja u njegovoj kući. 9. poglavlje. 13. stih na kraju kad Isus je rekao farizejcima i pismoznacima, jer ja nisam došao da pozovem pravednike nego grešnike. I gle odmah što se dogodilo. 14. stih. Tada dođoše k njemu. Ivanovi učenici. Ivan Krstitelj. Gdje je Ivan bio tada? U zatvoru. I gle što se dogodilo. Ivanovi učenici su došli. I oni su upitali, ej, zašto postimo mi i farizeji? Izgleda da su bili zajedno protiv Isusa i protiv Isusove učenike. Zašto postimo mi i farizeji, a tvoji učenici ne poste? Interesantno. Marko, 2. poglavlje. Samo trebamo provjeriti. Koji su došli protiv Isusovih učenika? 2. poglavlje. Isto tako. 17. stih na kraju kad Isus je rekao svećenicima, nisam došao zvati pravednike, nego grešnika, 18. stih. Što se dogodilo nakon toga? Ivanovi učenici i farizeji imali su posni dan. Tada dođoše i upitaše ga, zašto poste Ivanovi učenici i učenici farizeja, a tvoji učenici, Isuse, tvoji učenici ne poste. Koji su zlo namjenu napadnuli
na Isusove učinike i na Isusova. Isus. Ivan Krstitel, njegovi učenici i zajedno sa farizejima. Gle kako su počeli napadnuti gore i gore protiv Isusa. Poludili su kada Isus prije je rekao tom čovjeku, tvoji grijesi su oprošteni. Poludili su kad su vidjeli da je Isus spasio Mateja. Poludali su kad su vidjeli da Isus je bio kod Mateja u njegovoj kući i bio za stolom sa carnicima i grešnicima. I poludali su kad Isus njima je rekao, nisam došao spasiti pravednike koji su pravedni u njihovim očima, nego sam došao spasiti grešnike. E onda izgleda da ovi farizeji su rekli, dođi, dođi, ko? Bum. Možemo napraviti novu kolaciju. Kolaciju? Kao u politici, kad neki partij kombinira sa drugom partijom. Wow! I kao John Calvin je rekao, nema sumnje da su farizeji zlonamjerno nastojili na ovaj način prikvući Ivanove učenika svojoj grupi. Wow! Ivan Krstitel je bio u zatvoru. Ma mi znamo da Ivan Krstitel je došao pripremati put za koga? Za Mesiju. Znamo da je Ivan Krstitel propovjedao pravo evanđelje. Ljudi su spašeni samo preko Mesije. Ali interesantno, neki učenici od Ivana su zajedno sa farizejima počeli su napadati na Isusove učenike i na Isusa. I mi ćemo vidjeti svaki korak kad Isus je koračao do tog križa, ovi neprijatelji su napadali, bili gorije i gorije i gorije. Now, zašto, normalno pitanje, zašto su Ivanovi učenici napadali na Isusove učenika i na Isusa? Znamo da barom Ivan, Andrija, Valda Petar i Jako Valda su bili su Ivanovi učenici. I sjećate li se kad Ivan Krstitelj je vidio Isusa i on njima je rekao, gle, spasitel, jaganac Bože? Ivan Krstitelj je rekao Ivanu, Andri, vi ste gotovi sa mnom. Ja sam samo došao pripremati put. Ja nisam Mesija. Slijedi ga. I oni su počeli ga slijediti. Bili su spašeni. So, Ivan Krstitel nikada nije napravio zbrku između Isusa i Ivana. Nikada. Ali znamo da je jedna zbrka počela
samo prije nego Ivan Krstitelj je bio uhićen i stavljen u tamnicu. Sjećate li se? Ivan, Evanđelje po Ivanu, 3. poglavlje. Sjećate li se, nakon što Isus je bio u Jeruzalemu, nakon što je raščistio Boži hram, nakon što je imao taj susret sa Nikodem, nakon toga Isus i svoji učenici tada su počeli gore do Galileje. I sjećate li se što se dogodilo? 22. stih. Potom dođe Isus sa svojim učenicima u pokrajinu Judeju. Ondje je s njima boravio i krstio. Onda je Ivan Krstitelj je krstio u Enanu, kralj Salama, jer je tamo bilo mnogo vode. Ljudi su dolazili tamo i dali su se krstiti. Ivan, naime, još nije bio bačen u tamnicu. I gledaj što se dogodilo. Tada nastade što? Prepirka. Između koga? Između Ivanovih učenika i nekog Židova. Valda je bio učenik Isusa ili počeo je slediti Isusa. Zašto su imali ovu priprku? Zbog čišćenja. I mi čitamo, oni dođoše, Ivanovi učenici, oni dođoše k Ivanu i rekoše mu, učitelju, onaj, oni su govorili o Isusu i nisu htjeli čak deklarirati njegovo ime. Onaj koji je na drugoj obali Jordana bio kod tebe i za koga si ti svedočio, evo, on krsti i svi idu k njemu. Znamo da Isus nije krstio, nego njegovi učenici su. Ali gle, Ivan Krstitelj, on odgovori. Hello. Završite ovu prepriku. Odmah. Ne može čovjek ništa primiti ako mu nije dano s neba. Drugim rečima, Ivan Krstitelj je rekao svojim učenicima, ja nisam ništa. Što ja radim, to je dar od Boga, ali ja nisam Bog. Vi, mi sami morate posvjedočiti da sam rekao, ja nisam Mesija. Ja sam poslan samo kao njegov što? Preteča. Tko ima zaručnicu, zaručnik je. Isus je zaručnik svoje crkve, jel? Ili Isus je došao otkupiti svoju crkvu. Tko ima zaručnicu, zaručnik je. Zaručnikov prijatelj koji stoji i sluša ga, silno se raduje zaručnikovu glasu. Tako se sada i moja radost ispunila. Drugim rječima, Ivan Krstitelj je rekao svojim učiteljima koji su bili ljubomorni zbog Isusa, prestani to. Ja nisam Mesija, on je. On je govorio o Isusu, mora rasti. A ja umanjivati se. I nakon toga, Ivan je bio bačen u tamnicu. Isus i svoji učenici su se vratili u Galileju. I Isus je počeo njegovu galilejsku, veliku galilejsku ministry.
Što se dogodilo? Možda ovi učenici možda nisu bili, neki od njih nisu bili zadovoljni kad Ivan njima je rekao, hello, on mora rasti. Ja sam gotov. No, ja sam ispunio svoj pot. Ja sam gotov. Možda nisu to prihvatili. Ili možda su bili, nisu bili zadovoljni. I zbog toga naš tekst za danas, Luka 5. poglavlje, mi čitamo 32. stih, kad Isus je rekao farizejima i pismoznancima, nisam došao zvati na obraćenje pravednike, nego grešnike, onda čitamo 33. stih. Oni mu rekaše. Koji su oni bili? Farizeji, da. I Ivanovi učenici. I slažem se sa Kalvinom. Nema sumnje da su farizeji zlo namjerno nastojili na ovaj način prihvući Ivanove učenike svojoj grupi. I sad vidimo taj primjer kad čitamo oni mu rekoše. Hello, Ivanovi učenici, kao i farizejski, poste, često, podcrtate često, i moli se. A tvoj jedu i piju. Stop. Izgleda da su Ivanovi učenici i farizeji počeli su napadati na Isusove učenike i na Isusa. Kao Isus je bio protiv, ne znam, molitve. Ma mi znamo nije bio protiv molitve. Ili kao Isus je bio protiv kad ljudi su htjeli postati. Isus nije bio protiv toga. Znamo da Isus je postao, ali ne ispred ljude. Isus je postao gdje? Koliko dana? 40 dana. Gdje? U pustini. Ne kao show. On je postao, okay? I znamo što se dogodilo. On je navladao đavla. So Isus nije bio protiv poste. Ali, Isus je bio protiv kad su ljudi, kad su postili, kad su se molili, kad su darovali, zaslužiti vječni život. Isus je bio protiv toga. Zbog toga što Isus njima je rekao, vi ste licomeri. Vi želite napraviti show za Boga i vi želite napraviti show za druge ljude. I u Starom zavjetu, Božji zakon, Židovi su morali postati, slušajte sada, samo jedan put u godini. Dan otkupljenja. Jedan put. Ne, you know, zaslužiti vječni život, nego to je bio zakon. Ali mi znamo, nakon toga, posebno kada je Isus bio na zemlji, farizeji, pismoznaci, su rekli, da, jedan put nije dovoljno. Mi ćemo više i više. Mi ćemo pokazati Bogu i drugima kako smo mi pravedni. Kako to znamo? 18. poglavlje. Vi znate, mi smo to čitali prošli vikend, ali mislim sada će to vama biti jasno. 18. poglavlje, 9. stih i dalje. Također je Isus kazao ovu prispodbu
nekima koji su puni pouzdanje u sebe, sebe smatrali što? Pravednima. On je govorio ovu poruku komu? Farizejima. A druge, oni su prezirili. Gledajte. Dva čovjeka uzeđoše u hram da se pomole. To je okej. Okay. Ali gle. Jedan je bio farizej, drugi carinik. Farizej stade i poče se moliti u sebi. Houston, to je problem. Treba se moliti komu? Bogu. Ali gle, što on je rekao? Bože, zahvaljujem ti što nisam kao ostali ljudi. Opet, Houston, imamo problem. Čovjek je bio pravedan u svojim očima. A nisam kao ostali ljudi, kao razbojnici, varalice, preljubnici ili kao ovaj čovjek. I gled sada. Postim, hello, koliko puta? Dva put. Ok, u godini? Ne. Dva put u tjednu. Gled kako sam pobožan. Gled kako ja sam dobar čovjek. I zbog toga Bog mora me prihvatiti. Dragi Bože, zahvalim ti što nisam kao ostali ljudi, kao razbunici, varilice, preljubnici ili kao ovaj car. Postim dva put u tjednu, svaka ti čast. I dajem desetinu od svega što steknem. A carinik, vi znate ovu priču, je stao izdaleka, kako je bio skroman. I nije se usudio ni oči podignuti k nebu, nego se udarao u prsa i molio, Bože, budi milostiv meni grešniku. I mi znamo rezultat. Isus njima je rekao, ovaj, on je govorio o cariniku, otiđe opravdan kući. Zašto? On se oslonio na Božju milost za spasenje. Ne kao taj farizej koji se oslonio na sebe biti spašen. I Isus njima je rekao, jer tko se uzvisi, bit će ponižen. A tko se ponizi, bit će uzvišen. Isus nije bio protiv kad ljudi su postali. Ali Isus je bio protiv kad ljudi su postali kao licomeri. Gle što ja radim, ugoditi Bogu. Gle što ja radim, da ljudi me vidjeti. To je bio problem. Sada Luka 5. poglavlje. Ja mislim vi razumijete ovaj kontekst. Opet, 32. stih. Isus njima je rekao, nisam došao, kao što smo vidjeli prošli vik, nisam došao zvati na obraćenje pravednike. Gle, Bože, što ja radim za tebe, ti si dužan meni spasiti zbog toga. Ne. Isus je došao spasiti, zvati na obraćenje grešnike. I odmah gle što se dogodilo. 33. stih. Oni mu rekoše. Koji su oni bili, mi znamo. Ivanovi učenici i farizeji. Yeah? Nova grupa zajedno protiv Isusa. Hej, mi imamo pitanje. Ivanovi učenici, kao i farizejci, poste često. Svaka vam čast. I moli se. Svaka vam čast. Ali tvoj jedu i piju. Drugim riječima, zašto tvoji učenici, zašto nisu kao mi smo? Wow. Interesantno. Da li vi razumijete? Učenici, Isusovi učenici su bili zlomjerno napadnuti. I gle,
kako Isus ih je zaštitio, obranio. Prva stvar, 34. stih. Isus im odvrati. Komu? Ivanovim učenicima i farizejima. Isus im odvrati. Ja imam pitanje za vas. Vi koji mislite da vi ste pravedni, gle koliko puta vi postite, vi se molite, super. Vi ste imali pitanje za mene? Zašto moji učenici ne postaju i se moli kao vi to radite? Ja imam pitanje za vas. Možete li svatove natjerati da poste da je zaručnik među njima? A tko je zaručnik? Isus je. Isus ima pitanje za njih. O svatboj. Pitanje na svatbu, na svatbi. Što ljudi rade na svatbi? Mislim da su puno radosti. Oni jede, oni piju, jel? Oni pleše. Svatba! Recite mi, a vi koji ste pravedni, a možete li svatove, koji su bili svatovi? Oni koji su, koji priprema svatbu za zaručnik i sve, jel? Krešo, to je istina? I u ovom kontekstu svatovi su bili Isusovi učenici. Ok? Može li svatove natjerati da poste dok je zaručnik među njima? Hello, ljudi, recite mi, odgovor je? Ne! Ma glupo je to! Ok, imaš svatbu, vi koji su moji svatovi, vi morate postati čak kad imamo svatbu. Hello? Nema smisla! Isus njima je rekao, dok sam ja tu, mi, Mesija, dok sam tu, ma zašto bi moji učenici postiti? Sada je vrijeme milosti. Oni mogu biti pun radosti. Mesija, običan Mesija je prisutan. I onda 35. stih. Ali će doći dani kad će im biti što? Ugrabljen zaručnik. Isus je prorokovao to. Da će biti uhićen i razapet. Onda će u one dane postati. To ima smisla, ha? Ok. So, opet, 33. stih. Oni, Ivanovi učenici i farizeji, oni mu rekoše, Ivanovi učenici kao i farizejski poste često i moli se, a tvoji jedu i piju. Isus im odvrati, može li svatove natjerati da poste dok je zaručnik među njima? No! Ali će doći dan kad će im biti ugrabljen zaručnik. Onda će one dane postati. Nema smisla, ha? Postati na sva, kad zaručnik je tamo. To je bio početak kako Isus njima je odgovorio. I mogu zamisliti da su bili kao, ha, Ivanovi učenici i farizeji, ha, ok, to ima smisla, na svatbi, nitko neće postati. I gle onda što Isus njima je rekao. 36. stih i 36. stih. Vi imate pitanje zašto moji učenici ne postaju i bla, bla, bla.
36. A kaze im I prispodbu. Nitko ne što reže krpe od nove haljine, ma to im nema smisla, ti će zuništiti novu haljinu. Ne samo to, nitko ne reže krpe od nove haljine I ne prišiva je na staru haljinu. Ma nema smisla. Stara haljina? Nova zakrpa? Na staru haljinu? Nema smisla. Zašto? Inače, razdere ova nova, okay, nova haljina je uništila. I ne samo to. A staroj ne pristaje krpa od nove. So, zašto tvoji učenici ne poste kao mi postemo I se mole? Isus njima je rekao, na svakbi, ko poste? Druga stvar, nova zakrpa? Ti ćeš zrežiti novu zakrpu I staviti na staru haljinu? Nema smisla. Ti ćeš uništiti novu haljinu I ta zakrpa neće ostati na staroj haljini. Ti ćeš uništiti staru haljinu. Nema smisla. O čemu je Isus pričao? Isus je propovjedao da ljudi su spašeni ne zbog njihova djela. Kao farizeji su to propovjedili. Da ljudi su spašeni po njihova djela. Isus je propovjedao da ljudi su spašeni zbog milosti. I Isus njima je rekao što ja propovjedim ta nova zakrpa. Neće to staviti na vašu staru krivu u teologiji haljinu. Isus nije došao popraviti novu staru haljinu. Isus je došao propovjediti ne novu istinu, nego Božju istinu, što nije bila nova, ali nažalost zbog farizeja koji su ignorirali ono što Bog je rekao u starom zavjetu, kako ljudi su trebali biti spašeni po milosti. Ono što Isus je propovjedao dok je bio na zemlji je bila kao nova haljina. I Isus njima je rekao, neću miješati ono što je istina s vama. Da mogu, ono što ja propovjedim, mogu staviti to I onda zajedno. No, ne možeš miješati Kristovu milost I sa našim djelima biti spašen. I opet vam kažem, ono što Isus je propovjedao, to nije bilo kao nešto novo. Kako znamo, 4. poglavlje. Sjećate li se kad Isus je propovjedao tamo u Nazaretu, gdje je odrastao. I mi vidimo što se dogodilo. Šestnaesti stih. Tako dođe u Nazaret, gdje je bio odrastao. Po svom običaju otiđe u subotu u sinagogu. Ustade da čita. Pružiše mu knjigu proroka, Izaje, stari zavjet.
Isus otvori knjigu i nađe mjesto gdje je bilo napisano o njemu. Gospodnji duh počiva na meni. Mi vidimo tu sveto trojstvo, ja? Gospodnji, Otac, Duh Sveti počiva na meni, Sin Boži. On me pomaza da nosim radosnu vijest komu? Pravednicima, koji su pravni u njihovim očima? Ne, siromasima, oni koji su duhovni bankrot. Posla me da navješćujem zarobljenima što? Oslobođenje. Ljudi koji su u duhovno, koji su duhovni zarobljeni zbog njihove grešne prirode. Isus je došao dati slijepi, ljudi koji su slijepi u duhovnoj realnosti, Isus je došao slijepima dati vid, da oslobodim potlačenje. Ljudi koji su bez nade, bezmoćni. I da proglasim milosnu gospodnju godinu. Čekaj, da to je bilo nešto novo? Da Isus kao nova zakrpa prvi put je počeo propovjediti nešto novo, nešto drugačije? Ne! Kako to znamo? 20. stih, tada zatvori knjigu, dade je natrag sluzi i sede. Oči svi u sinagogi bile su uprte u njega. On im poče govoriti, danas se ispuni ova riječ pisma, što Bog je nadahnao u starom zavjetu preko Izaje. Koji ste u pravu čuli. Ono što Isus je propovjedao je bilo novo za ljude, ne zbog toga da to je bila neka nova istina, nego to je stara istina, Božja istina, što je u starom zavjetu. I mi vidimo to. Isus je rekao, došao sam spasiti ljudi koji su bezmoćni. Ljudi koji su grešnici, oni trebaju moju milost. Kao Izaija je to prorokovao o meni, tu sam. Ali, kad farizeji i svećenici, kad oni su propovjedili, nešto potpuno suprotno. Oni su propovjedili, vi ne možete biti spašeni bez nas i bez vaših djela. Trebate postiti kao mi postimo. Trebate se moliti kako mi se molimo. Trebate davati kako mi davamo. Trebate. I vi razumete petog poglavlje. Kad Isus njima je rekao, 31. stih, ne trebaju zdravi liječnika, nego bolesni. Nisam došao zvati na obraćenje pravednike, nego grešnike. I sad razumimo zašto su poludili i čak su uzeli Ivanove učenika biti s njima. Oni mu rekoše, Ivanovi učenici kao i farizejski poste često i mole se, a tvoj jedu i piju. Isus im odvrati. Ima pitanje za vas. Možete li svatove natjerati da poste dok je zaručnik među njima? Odgovor ne. Ali će doći dani kad će im biti ugrabljen zaručnik. Onda će u one dane postati ne za spasenje. I onda Isus njima i rekao, 36. A kaza im i prispodu. Nitko ne reže krpa od nove haljine i ne prešiva je na staru haljinu. Ne možeš miješati novu zakrpu sa starom haljinom. Zašto? Inače, razdjere ova novu i staroj ne pristaje krpa od
nove. Da li to istina? Isus njima je rekao, neću miješati Božju istinu s vama, što vi propovjedate. Kao nova zakrpa ne može biti stavljen na staru haljinu. Isto tako, Isus njima je rekao, moje evanđele, da ljudi su spašni po mojoj milosti, ne po njihovim djelima, kao vi kažete, neću staviti, nisam došao riješiti pravo evanđele i staviti tu. Da ljudi misle, ok, spašeni su po meni, plus po njihovim dijelima. Spašeni smo samo po Isusovoj milosti. Kroz vjeru, samo u Isusa. Ako kažeš, ok, spašen sam zbog Isusa plus zbog mene, hello, onda ti si pokušavao staviti novu zakrpu na što? Staru haljinu. Hello, to ne ide. Hajmo dalje. Isus nije bio gotov. Onda 37. i 38. stih, gledaj što Isus njima i rekao. Ista priča. Nitko ne lijeva novoga vina u stare mjehove. Ma to ima smisla. Vi znate, novo vino počne fermentirati. So, kad staviš vino, novo vino u što? Mjehove treba staviti u nove mjehove. Zašto? Kad ta novo vino počne fermentirati, novi mjehovi su jaki. I elastic. Neće pukniti. Ok? Isto tako Isus je rekao, nitko ne lijeva novoga vina u stare mjehove. Zašto? Inače, razdjere novo vino mjehove. Vi razumijete zašto? Ono se prolije i mjehovi što? Propadaju. So, zašto tvoji učenici ne poste? Kao mi postemo za spasenje. Recite mi, na svadbi ljudi postaju? Ne. A recite mi, ti ćeš rezati novu zakrpu i staviti na staru haljinu? Nema smisla. Recite mi, vi ćete staviti novo vino u stare mjehove? Ne. Isto tako Isus njima je rekao, neću miješati ono što ja propovjedim. Nisam došao spasiti pravednike i grešnike. Došao sam spasiti grešnike. Kao ne miješaš novu zakrpu sa starom haljinom? Nema smisla. Isto tako. Ne staviš novo vino u stari mjehove. Nema smisla. Isus nije došao propovjediti nešto novo i kombinirati to sa farizejima, ono što oni su propovjedili. Da li vi razumijete? Ne možeš miješati Isusovu milost sa našim djelima za spasenje.
ne ide. Isus plus ništa, rezultat spasenje. Isus plus nešto, rezultat pakao. Ferezeji, oni bi sretni ako, ok, dobro, Isus, ti si rekao, nisi došao spasiti pravednika, ok, grešnika, ok, razumijemo. Ali Isus, molim te, propovjedi svojim učenicima da oni trebaju postati kao mi postimo. Dobro, znamo što ti propovjeđi nešto drugo, ti si došao spasiti oni koji su u duhovnoj slepoći, oni su duhovni opterećeni, koji su bez poći. Ok, Isus, razumiješ što si nama rekao, ali Isus, reci njima, oni trebaju po njihovim dijelima, vlastitim trudom, raditi ono što mi radimo. Plus, biti svoji učenici. Da li vi razumite što Isus njima je rekao? Ne možeš miješati Isusovu milost za spasenje plus ono što farizejci su propovjedali o spasenju. Nije Isus plus ono što su propovjedali, nego Isus ili ono što su propovjedali. To je to. Ne možeš to miješati. I onda, 39. stih, meni se sviđa to. Nitko koji je pio kakvo vino? Staro vino. Neće odmah novo. Pa zašto? Ja mislim, možda staro vino je ukus, možda nije baš. Ne, nitko koji pio staro vino neće odmah novo, veli, staro je bolje. Čekaj, o čemu je Isus govorio? Staro vino, ljudski, religijski tradicija. Novo vino, Isusove spasonosne milosti. Wow, Isus je došao spasiti grešnike. Dobro, ja sam grešnik. Ali, po mojoj tradiciji, dok sam bio mlad, uvijek sam postao, uvijek sam uvijek sam tražio oproštenje od svećenika, uvijek sam slavio ovu tradiciju, to tradiciju i sve. Ne, trebaš to raditi. Isus i samo preko Isusa ti si spašen po Isusovoj milosti. Wow! Super to zvuči, ali ne želim još uvijek popiti staro vino. Već sam naviknao na to. So, mi vidimo kako Isus njima je odgovorio. 34. stih. Možete li svatove natjerati da poste da je zaručnik među njima? Odgovor je ne. Ali će doći dan kad će ima biti ugrabljen zaručnik. Onda će u one dane postati. A kaze im i prispodobu. Nitko ne reže krpe od nove haljine i ne prežive je na staru haljinu. Inače, razdjera ova novu i staroj ne pristaje krpa od nove. Nitko ne ljeve novoga vina u stare mjehove, inače razdjere novo vino mjehove. Ono se
prolije i mjehovi propadnu. Nego novo vino mora se ljevati u nove mjehove. I nitko koji je pio staro vino, po mojoj tradiciji, spašen sam kad se oslonim na crkvu, na svećenika, na pastora, na sebe. Već sam naviknuo na to. Moji roditelji, oni su to pratili. Njihovi roditelji su to pratili. To je naša tradicija. Meni se sviđa staro vino. Bez obzira da novo vino, Isusova milost, ne, staro vino. Vi znate, mnogi ljudi koji su takvi. Super, vi čitate Bibliju, vi govorite o milosti, to je super za vas, to je nešto novo, dobro, to je super za vas, ja, ali ja sam okej. Staro, grozno, vino je okej za mene. Trebate razumjeti kontekst. Kad Isus je rekao farizejima, nisam došao spasiti pravednike, nego grešnike. To je dobra vijest. Da Isus je učinio sve za nas. To je kao ukosno novo vino. Ali odmah, nakon toga, farizeji i Ivanovi učenici zajedno su napadali na Isusa i na Isusove učenike. Ne, želimo staro vino, želimo poslati, želimo se moći, zašto vino to ne radite? Ha? Na svakbi? Prijatelji za učenika, oni će poslati, nema šanse. Vi želite da ja režem novu zakrpu? Staviti na vas da mogu miješati pravo evanđelje sa vašim evanđeljem? Nema šanse. Želite da ja stavim novo vino u stari mjehove? Ne, to će eksplodirati. Ne ide zajedno. I onda Isus njima je rekao, ja sam vama propovjedao novo vino, spasenje, po milosti. I vi ste rekli, ne, mi ćemo gutati to strašno, grozno, staro vino. Staro vino, ljudski i religijski tradicije, novo vino, Isusove spasenje po milosti. Da li vi razumijete ovaj tekst? Ne možete miješati Isusovu milost sa vašim tijelima zajedno da možete biti spašeni. Ne možete. Isus je došao spasiti ljudi koji su u duhovnoj slepoći, koji su duhovni mrtvi, koji su duhovni bankroti. Nije došao spasiti ljude koji kaže, ja sam okej. Kle što ja radim, ugoditi Bogu. Vlastitim trudom. Ja postim 2 puta u tjednu. Kle koliko dajem. Pa dobro, možda nisam siguran da to će biti dovoljno taj dan.
So Isus, super, dođi. Zajedno ćemo spasiti moju dušu. Hello! To je kao nova zakrpa stavljena staru haljinu. Ne ide. To je kao novo vino u stavljeno stare mjehove. Ne ide. Ali nažalost danas mi vidimo to svugdje. Ono što mi radimo u sili Duha Svetoga i za Božju slavu, mi to radimo ne da zaslužimo vječni život, nego mi to radimo iz zahvalnog srca za taj dar od Isusa, da On je zaslužio vječni život za nas. Ako želiš postati, super! Ne trebaš napraviti show, kao što ja radim. Ne smiješ reći Bogu, kao što ja radim za tebe, moraš mi dati ulaz u nebo zbog toga što ja radim. Ne. To je stara haljina. To su stari mjehovi. To je staro vino, ljudski, religijski tradicija. I to vodi u pakao. Isus plus nešto pakao. Isus plus ništa, spasenje. Samo Isus. Samo Isusova milosti. Ne možeš miješati. Ono što Isus je učinio sa našim religijskim dijelima. Da možemo ići taj dan pred Bogom. Hello! Gle što mi, Isusu ja, gle što mi smo učinili ugoditi tebi. Hello! Glupo je to. Kao post na svagbi. Kao nova zakrpa na staroj haljini. Kao novo vino u stare mjehove. Glupo je to. Kao staro, grozno vino ljudski, religijski tradicija. Nego novo vino Isusove spasosne milosti. Da li vi razumite kako Isus, učenici su vješto obranjeni? Pa zašto vi ne to radite? Kao mi radimo. Da li vi razumite što vi radite? Za ništa. Stari zavjet, novi zavjet. Jednostavno je. Bog je rekao, ljudi su spašeni samo zbog Boga. I zbog njegove milosti. Gle, Rimljanima, 10. poglavlje, što smo čitali prije molitve. Kako je Abraham, kako je David bio spašen? Oni su živjeli vrijeme starog zavjeta. Gle, Pavel je odgovorio na to. Što ćemo dakle reći?
za Abrahama, svojeg oca, što je postigao po tijelu. Jer ako se je Abraham opravdavao dijelima, može se hvaliti, ali ne pred Bogom. Jer što kaže pismo u Starom Zavjetu, knjiga Postanka 15. poglavlje 6. stih? Kako je Abraham bio spašen? Povjerovao Abraham Bogu. Povjerovao da će Mesija doći i da će Mesija biti kažnjen za Abrahamove grehe, da će Mesija umreti za Abrahamova, da će Mesija uskrsnuti za Abrahamova, da će Mesija platiti za Abrahamova greha. Abraham, dok je, bez obzira da je živio tada u Starom Zavjetu, je povjerovao ono što Bog je obećao o Mesiji i gle. Rezultat? I uračuna mu se u pravdu. Kako je Abraham bio spašen? Vjerovao je u ono što će Mesija učiniti. Kako smo mi spašeni? Vjerujemo u ono što Mesija već je učinio. Gle, četvrti stih, ali onome koji rade ne račune se plaće po milosti, nego po dugu. A onome koji ne rade, a vjeruje u onoga, u Boga, koji opravdava bezbožnika, računa se njegova vjera u pravdu. To novo vino, što Isus je govorio, nije baš bio novo. To je u Starom Zavjetu. Ali bio novo zbog toga što farizeji i pismoznaci su krivo propovjedili o spasenju. Hajmo dalje. David u Starom Zavjetu. Kako je David bio spašen? Tako i David veli da je blažen čovjek kome Bog računa pravdu bez djela. Blaženi oni kojima su oproštene bez zakonja, u kojemu su grijesi pokrivani. Blažen čovjek kojemu Gospodin ne računa greha. Kako je Abraham bio spašen? Po milosti. Kako je David bio spašen? Po milosti. Kako smo mi spašeni? 24. stih. To nije samo za Abrahama i za Davida, nego i zbog nas, kojemu će se uračunati ako vjerujemo u onoga koji je uskrsio od mrtvi Isusa, Gospodina našega, koji je predan zbog naših greha i koji je uskrišen radi našega opravdanja. Kako su ljudi u Starom Zavjetu bili spašeni? Po milosti, kroz vjeru u Krista. Kako smo mi spašeni? Po milosti, kroz vjeru u Krista. Ne po našim djelima. Ne možemo miješati Kristovu milost sa našim djelima za spasenje. Ali nažalost, Židovi su to radili. 10. poglavlje. 1. stih i dalje. Gle što Pavla je rekao. Braćo, želja je mojega srca i molitva Bogu za njihove spasenje. On je govorio o Židovima. Doista im svedočim da revnuju za Boga, ali ne po pravom razumijevanju, jer ne priznajući Božju pravdu i gledajući da uspostava svoju pravdu. I ne pokoriše se
Božjoj pravdi. Jer je Krist dovršetek zakona. On je ispunio zakon za nas. Za opravdanje svakome tko vjeruje. Gle danas. Vjerujete li u Isusa? Da. Što je Isus učinio? On je bio na križu za mene. Super. I? Pa to je početak. On je otvorio vratu. Po njegovoj milosti i ja moram sada završiti sve. Hello? To znači Isus nije bio dovoljan. To znači on je samo počeo taj proces spasenja, ali ti trebaš vlastitim trudom završiti sve. Aha. To je tako glupo, grozno, kao nova zakrpa na staru haznu, na novo vino u stari mehve. Kao staro vino. O, ja ću to gutiti bez obzira kako to... grozno mi je, ali ja sam, već sam naviknuo na to. Hello! Razmišljajte sada o vama. Vjerujete li da ste spašni samo po Isusovoj milosti? Ne, Isusova milost plus ono što vi radite. Da li ste miješali? To? Za spasenje? Kad je Isus bio na križu, on je rekao, dovršeno je, potpuno je plaćeno. Što to znači? Dovršeno je, potpuno je platio za naše grehe. Čekaj. Onda, plus toga? Vi trebate raditi nešto za spasenje? Ispovediti svećenicima? Slaviti svaku religijsku tradiciju? Postati? Davati? Za spasenje? Isus plus nešto? Pakao. Isus plus ništa, spasenje. Isusova milost, vaše dijela. Što vi mislite, kako ste vi spašeni? Isus je rekao tim svećenicima jasno i glasno. Isus je došao spasiti grešnike. Ne pravednike. Oni koji su pravedni u njihovim očima. Kao što ja radim. Abraham, David, bili su spašni po milosti. Isus je propovjedao, ti si spašen po milosti. Ivan Krstitelj je propovjedao, spašen si po milosti. Treba se obratiti, pokajati prema Bogu. Stari zavjet, novi zavjet. Spašeni smo po milosti. Ne po našim dijelima. Ali kad smo spašeni, onda radimo dijela iz zahvalnog srca za taj dar spasenje koje je Bog unaprijed pripremao za nas. Ali danas, kod vas posebno, ne, kod mene isto tako. Svugde, u religiji. Gle što ljudi rade.
Isus? Nova zakrpa. Ili Isus. Svagba! Ali moram postati. Isus? Nova zakrpa. Ali moram nositi moju staru haljinu. Religijske tradicije. Isus? Novo vino? Ali stare mjehove. Moje religijske tradicije. Isus? Novo vino? Milosti? Ali moram. Kao uvijek. Kao moj su. Kao njihovi su. Moram popiti staro vino. Ljudski, religijski tradicije. Vi znate gdje ste vi sada. Budite iskreni sada sa Isusom. Možda ste malo miješali. Rezultat? Pakao. Danas je dan milosti. Budite sigurni sada. Govorite sa Isusom. I budite sigurni da ste spašeni po Isusovoj milosti. Kroz vjeru. Samo u Isusa.